Optužnica specijalce tereti da su kao pripadnici zločinačkog udruženja, čiji je Vladan Malić organizator, zajedno sa pripadnicima specijalne policije Željkom Indjićem, Goranom Janjuzom i radnikom Agencije za transport novca Sektor Security Danijelom Kuzmićem, u septembru prošle godine na autoputu Banja Luka Gradiška zaustavili vozilo Sektor Securitya i ukrali 617.000 maraka Unicredit banke. Janjuz, Indjić i Kuzmić su priznali krivicu i svjedočit će protiv optuženih. U trenutku njihovog dovođenja u sud bio je primjetan veliki broj naoružanih policajaca. Sada ide dokazni postupak, cijenit će se dokazi tužilaštva odbrani. Nadam se da će sud donijeti pravu odluku. Mislite li da tužilaštvo ima dovoljno dokaza? Vidjet ćemo tokom postupka. Ima li odbrana dovoljno dokaze da dokaže nevinost svojih? Kada procenimo dokaze tužilaštva, onda ćemo mi izvoditi svoje, pa sve tokom postupka. Ročište povodom izjašnjavanja krivice četvorice optuženih trajalo je veoma kratko. Sva četvorica su rekli da nisu krivi, čime stiču prava na suđenje i mogućnost pobijanja dokaza tužilaštva. Pljačka na autoputu Banja Luka Gradiška, nedaleko od mjesta Cerovljani, 22. septembra prošle godine, odigrala se veoma brzo. U sred bijela dana, oko 13 časova, maskirana lica naoružana automatskim puškama i raketnim bacačem Zolja, nasilno su zaustavili blindirano vozilo kompanije Sektor Security, koje je prevozilo novac u iznosu od 617.000 maraka Unicredit banke iz Banja Luke za Zagreb.